Direktorka Međunarodnog monetarnog fonda Kristalina Georgijeva izjavila je na svetskom samitu vlada u Dubaju da očekuje smanjenje kamatnih stopa u drugoj polovini 2024. godine. Kako je pojasnila, očekuje se da kamatne stope od polovine godine krenu istom putanjom kao inflacija koja je u padu poslednjih godinu dana i uverena je da će svetska ekonomija doživjeti takozvano meko prizemljenje, dodavši da je to scenarijo o kome smo sanjali. Predsjednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić saopštila je juče u Dubaju, gde je prisustvovala svetskom samitu vlada 2024, da je imala odličan sastanak sa direktorkom MMF-a Kristalinom Georgijevom, pri čemu je istakla da Srbija očekuje rast BDP-a od 3,5%, što će omogućiti dobru osnovu za nastavak rasta domaće privrede. Brnabić je navela da je direktorka MMF-a razgovarala sa njom i o veštačkoj inteligenciji, s obzirom na to da će u budućnosti zemlje koje se bave njenim razvojem biti u značajnoj prednosti u odnosu na ostale, i istakla da je ohrabrujuće čuti od Georgijeve pohvale na račun naše fiskalne politike. Ministarka rudarstva i energetike Srbije Dubravka Đedović-Handanović na Srpsko-grčkom poslovnom forumu u Beogradu rekla je da će se u narednih nekoliko godina više nego ikada ranije ulagati u energetiku, infrastrukturu i da postoji veliki potencijal za širu saradnju sa Grčkom u energetici. Ministarka je napomenula da smo već dogovorili isporuke od 400 miliona kubnih metara gasa godišnje iz Azerbejdžana do 2026. godine, koje potom mogu biti i tri put veće. Takođe, rezervisali smo 300 miliona kubnih metara gasa iz LNH terminala u Aleksandropolisu na godišnjem nivou od trenutka kada terminal postane u potpunosti operativan, što se očekuje u narednim nedeljama, rekla je ministarka. Kamenica 3 u narednim nedeljama u funkciji najavio je predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović, koji je obišao juče rekonstruisano odeljenje kardiokirurgije u okviru Instituta za kardiovaskularne bolesti Vojvodina i završne radove na izgradnji objekta Kamenice 3. Tom prilikom je rekao da je potpisan ugovor za rekonstrukciju dela Instituta za plućne bolesti i da će u narednih nekoliko nedelja deo po deo Kamenice 3 biti stavljen u funkciju za sva tri instituta. Počelo prijavljivanje zainteresovanih za subvencije države za kupovinu električnih vozila u iznosu od 5000 evra i trajaće do 31. oktobra, a za tu namenu Ministarstvo zaštite životne sredine Srbije izdvojilo je 170 miliona dinara. Sredstva će biti dodeljena prema pristiglim urednim zahtevima građana i privrede sve dok se ne utroši ukupan iznos ili najkasnije do 31. oktobra. Na sastanku predstavnika 10 udruženja poljoprivrednih proizvođača iz Srbije i resorne ministarke Jelene Tanasković održanom u vladi Srbije razmotreni upućeni zahtevi i aktuelni problemi. Poljoprivrednici su ocijenili da je većina ponuđenih rješenja dobra i navode da čekaju primjenu obećanog u praksi. Ministarka je po pitanju odluka o stavljanju gazdinstva u pasivni status istakla da do sada Uprava za agrarna plaćanja nijedno gazdinstvo nije stavila u pasivni status, a da već izdata rješenja za pasivni status nisu konačna i da je dozvoljeno pravo žalbe na rješenje u zakonskom propisnom roku. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova hitno je naložio i inicirao hitne sednice lokalnih štabova za vanredne situacije na kojima će članovi biti upoznati sa trenutnom situacijom vezanom za povećanje broja požara na otvorenom prostoru, opasnostima koje mogu nastati i na kojima će se predložiti i pokrenuti sprovođenje mera i aktivnosti za zaštitu života i imovine. Ta odluka doneta imajući u vidu povećan broj požara na otvorenom, naložena je preko svojih organizacionih jedinica i komandanata štabova za vanredne situacije, navodi se u saopštenju MUP-a. Crveni krst Velika Plana u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije organizuje sutra još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će se kao i do sada realizovati u Centru za kulturu Masuka od 9 do 14 časova. Večeras u pozorištu Centra za kulturu Masuka gostuju najmlađi glumci Smederevske Palanke. Sa početkom od 18 časova na velikoj sceni Centra za kulturu Masuka Vragolani imaju svoje prvo izvođenje nove predstave Kako su se volele dve žabe u režiji Radeta Mihajlovića. U okviru zvaničnog obeležavanja Dana državnosti Sretenje 2024. godine Muzej savremene umetnosti u Beogradu sutra 14. februara priređuje izložbu Nadežda Petrović Boja života, dela najznačajnije srpske slikarke Nadežde Petrović, pionirke modernizma i jednog od glavnih utemeljivača srpskog modernističkog slikarstva 20. veka. Izložbu će otvoriti potpredsjednica vlade i ministar kulture Maja Gojković sutra od 10.30 časova. Srpska pravoslavna crkva i vernici 14. februara slave Svetog Trifuna, koji se smatra zaštitnikom vinograda, čuvarom useva od nepogoda i štetočina, ali i zaštitnikom iskrene ljubavi svih hrišćana. Na ovaj dan vinogradari izlaze u vinograd da orežu barem jedan čokot vinove loze i poliju ga vinom. Veruje se da će grožđe tako dobro roditi. Umereno i potpuno oblačno, još malo hladnije sa kratkotrajnom kišom tokom dana, najviša dnevna oko 11 stepeni.
Sutra u većem delu zemlje je promenljivo oblačno i suvo, a samo još ujutru i pre podne na jugu i jugoistoku zemlje pretežno oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom u planinskim predelima sa snegom. Zatim se do kraja nedelje očekuje malo da umereno oblačno i suvo vrijeme ponegde sa slabim jutarnjim mrazem, a tokom dana sa sunčanim intervalima. Početkom sljedeće sedmice je pretežno oblačno, ponegde sa slabim padavinama.